Šest poslanika u parlamentu Srpske kreće u borbu protiv korupcije. Kažu da je to pitanje iznad svih političkih. Očekuju da će svaki od poslaničkih klubova dati svog predstavnika, tako da će ovaj klub brojati do 15 članova. Plan je da u narednom periodu bude predloženo što više zakonskih rješenja, s tim da ta ista rješenja, kako je istakao predstavnik ovog kluba ispred PDP-a Miroslav Brčkalo, imaju što veću prohodnost. Ali možda prvo praktično djelovanje ovog kluba ćete moći vidjeti na temama krivičnog zakona, zakona o uzbunjivačima, a u narednom periodu nadamo se da ćemo, kažem, prije svega vlastitim snagama i u dobroj namjeri u cilju integriteta, odgovornosti, javnosti, rada i na bazi naše saradnje predložiti određena zakonska rješenja koja se tiču prije svega pooštravanja kaznenih odredbi kod sukoba interesa, parlamentarnog nadzora, koncesija. Sve odluke, kako je rečeno, donosit će se na bazi političkog konsenzusa. Za sada antikoruptivni klub čine poslanici PDP-a i NDP-a, a trudit će se da ubjede i ostale da im se pridruže. Neki još važu hoće li ili neće. Ja vjerujem već u toku sljedeće sedmice, u toku zasjedanja Narodne skupštine Republike Srpske, ovaj dokument koji mi danas imamo bit će predložen, da kažem, svim poslaničkim klubovima, nećemo nikoga ograničavati, daćemo svima mogućnost i pokušat ćemo da taj klub bude malo drugačiji odnosno na ovo sve ostalo. Da bi se razumilo, svako od nas normalno ostaje da djeluje u okviru svog poslaničkog kluba. Rad u ovom klubu biće volonterski, a predsjednik će se mijenjati svaka 3 mjeseca. Nakon što su predstavili klub, poslanički antikoruptivci sjeli su sa kolegama iz SDS-a i koalicije Domovina, pa je moguće da će i oni podržati ovakvu ideju.